Da su humanost i sport neodvojivi, pokazali su članovi nekoliko fudbalskih klubova, ali i posetioci turnira u Hali Kej. Na humanitarnom turniru koji su organizovali pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu, učestvovale su seniorske ekipe policijskog sportskog udruženja Midžor 192, futsaleri klubova Pirot, Pirgos i Lužnica i mlađe selekcije Pirotskog radničkog, kluba malog fudbala Pirot i škole fudbala Libero. Bi se zahvalio svim ljudima dobre volje koji su podržali ovu našu akciju, a akcija se sastoji u tome što ćemo prihod koji su ljudi, odnosno ekipa iz Crvenog krsta, danas koji budu prikupili, umjesto ulaznica, taj prihod će biti namenjen za poboljšanje rada narodne kuhinje u Pirotu. Pa ja se nadam da možda ovaj turnir bude i tradicionalnog karaktera, pa naredne godine organizujemo opet. Za unapređenje rada narodne kuhinje prikupljeno je 20.490 dinara. Tošić se zahvalio svim učesnicima, kao i Crvenom krstu Pirot i lokalnoj samoupravi uz čiju podršku su organizovali turnir, ali i ostalima koji su podržali akciju. Na jesen, dodaje, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu planiraju još jednu dobrovoljnu akciju. Zajedno sa Srbija šumama, odnosno šumskom gazdinstvu u Pirotu, napravit ćemo akciju pošumljavanja goleti, gde će učestvovati zaposleni u policijsku upravu u Pirotu, vatrogasci i granični policajci, a tom prilikom pozvaćemo i sve ostale građane da se priključe toj akciji. Na turniru u Hali Kej u seniorskoj kategoriji triumfovala je ekipa policijskog sportskog udruženja KMF Midžor 192 kod mlađih selekcija tim kluba malog fudbala Pirot.